Ja očekujem da će vlada pokazati svoju opredeljenost u borbi protiv korupcije. Include the Zenica-Doboj Canton government will not be a reliable partner in fighting corruption. Neko je to 500 puta isto pismo s istim datumom objavljivao posle toga da bi samo napravio tu neku hajku. Ono što na jedan način, kažem, sprečava objektivnost jeste ta jedna doza kod pojedinaca subjektivnog nekakvog animoziteta. Oni mijenjaju komesara, odnosno razrješavaju ga dužnosti po zakonu koji tek treba da donesu. Evo vidimo da se sve na kraju svodi na taj lični interes. SDA bi oca, mate, rahmetli, izmezara izvadili samo da ostanu na vlasti. Ulazak policijskih snaga u krug zeničke firme Metalno bio je samo dio pokazne vježbe. Za kriminal u ovoj zatvorenoj firmi niko nije odgovarao. Desetak bivših radnika sada svakodnevno dolazi na plato između zgrada kantonalnog tužilaštva i zeničkog suda. Imaju minimalnu penziju za 40 godina staža jer im nisu uplaćeni doprinosi za posljednje 3 godine rada. Na rješenje čekaju od 2015. godine. Mi smo pisali 20 subjekata, sam ja nabrojala, kojima smo se pismeno obraćali. Niko nam nije ništa odgovorio. U stvari, 3 su odgovorili, a taj odgovor je glasio, nismo mi nadležni. I onda šta smo mi? Ovo je zadnja solucija. Mi smo mislili da ćemo proći bez ovoga, da neće biti potrebe za ovakav način traženja naših prava. I kad smo vidjeli da nema, niko ništa ne odgovara, niko nije nadležan, odlučili smo se za štrajk. Postoje veće ili manje grupe radnika drugih firmi ovog kantona sa sličnim problemom. Oni su žrtve pljačkaške privatizacije kojom je upravljala stranka Demokratske akcije. Radnici bivše Željezare Zenica, Zavidoviške Krivaje, Kakanskog Rustroja, KTK Visoko i niza drugih manjih za vlastodržce nisu nikada bili prioritet. Njihov prioritet je sačuvati vlast kako bi preko stranačkih tajkuna i precijenjenih javnih nabavki crpili budžetski novac. Samo hvale za javnost im ne nedostaje. Jako dobar posao tu rade u Zeničkom kantonu. Tu kanton je generator stvari uspjeha države. Njihov uspjeh se svodi na prekomjerno zapošljavanje stranačkih podobnika u ministarstvima i javnim preduzećima, inače specijalnost vlasti u Bosni i Hercegovini. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona se i na posljednjoj svečanoj sjednici povodom dana kantona hvalila uspjesima, iza kojih u stvari stoji nepotizam i korupcija, dok se likvidnost održava skupim komercijalnim kreditima. Vjerujte da sam iz zdravstvenih razloga napustila salu Skupštine, jer bilo je to ipak jedno vrijeđanje inteligencije nas, građana Zeničko-Dobojskog kantona, ljudi koji, pogotovo koji vide iz prvih redova šta se u stvari dešava u ovoj vladi i dokle ide kriminal koji je u stvari kontinuirano u vladi Zeničko-Dobojskog kantona. Sad vidimo po nekim i sudskim procesima već više decenija na sceni. Pokrivaju budžetski deficit na način da se kreditno zadužuju. Kanton je prezadužen. Informacije koje sam dobio od Ministarstva financija Zeničko-Dobojskog kantona govore da je samo u periodu od 2015. do 2020. kanton zadužen za 104.087.000. Kod komercijalnih banaka radi se brojčano o 17 kredita. Ja zato imam i potvrdu iz Federalnog ministarstva financija, odgovor na moje zastupničko pitanje, gdje u ti 17 kredita su troškovi ogromni, kamate visoke, obrada je po milion po kreditu. Skupštinsku većinu stranka Demokratske akcije održava u koaliciji sa više decenijskim partnerima, Hrvatskom demokratskom zajednicom i strankom za Bosnu i Hercegovinu, ali im je neophodan i glas dva poslanika A-SDA.
Ova je stranka za ta dva mandata dobila 3 ministarska mjesta i rukovođenje nizom drugih institucija. SDA ne samo ovdje, čitav mandat pravi ustupke koaliciji HDZ, A-SDA i pojedinim nezavisnim zastupnicima. To funkcioniše po principu daj ti meni i ja tebi. Nisu ni oni naivni i SDA svoje kadrove pozicionira. SDA stranka koja je prepustila ovako galantno znači stranci koja ima dvije ruke zvanično u Skupštini Zeničkog kantona, ima razloge za to. I ja vjerujem da su ti razlozi sigurno privatne prirode, da se tu neko uslovljava možda da bi se njegova zlodjela koja su rađena u prošlom periodu vezano za privredni kriminal i tako dalje, da bi bilo objelodanjena. I to je jedino rješenje koje možemo reći da se tako galantno prepustila upravljanje tako maloj stranci sa tako malim brojem zastupničkih ruku, a tako važna ministarstva i institucije koje se dale na upravljanje. To je već smo u sferi špekulacija. Dakle, ja nisam doživio ucjene, nisam doživio uslovljavanja, tako da je to čisto slobodan zaključak, moguće da to tako izgleda sa strane. Vi imate u toj vladi ministre koji se stide svojih diploma. Mi ne možemo 4 godine, pokušavali su kod ideje Agencije za zaštitu podataka da kažu da to ne trebaju dostaviti. Odgovoreno im je trebate, vi ste javne ličnosti. Od tih stvari gdje se ministri koji neposredno izvršavaju planske zadatke vlade stide svoje diplome, o kakvim oni uspjesima govori. Kad su me pitali novinari s kim ću poslije, s kim neću, ja sam A-SDA rekao da je to za mene kriminalna organizacija i ne želim s njima da imam ikakve veze. Isto tako, kad je se pravila ova vlada Zeničko-Dobojskog kantona, na večeri na koju me pozvao gospodin Izabegović, bio je prisutan Šemsudin Mehmedović, Denis, Zvizdić, i dalje ona ekipa, nuđeno mi je da preko nezavisnog bloka gdje sam ja tada bio, da može sve ostale izbaziti, da je s nama mogu i kanton i federaciju i sve. Ja nisam tije u to jer ne želim ni sa ovakvom SDA. Gradonačelnik Zenice neće sa ovakvom strankom demokratske akcije, iako je 15 posljeratnih godina bio osoba od povjerenja, naročito kada su u pitanju izvori finansiranja stranke. Sadašnji član Kasumovićeve stranke, koji je isto tako bio u SDA, za govornicom gradskog vijeća objasnio je suštinu djelovanja bivše stranke. On rođen 24.1990. godine, 2008. pristupio stranci demokratske akcije, učestvovao u onim vašim konverzacijama, dopisivanja glasova, izbora ovih ovakvih stvari. Nakon Zencije, u čijem se napretku i realizaciji obećanog nije proslavio, Fuad Kasumović želi eliminisati SDA iz kantonalne vlasti. No umjesto političkih argumenata, sredstvo te borbe su krivične prijave i istrage. U pozadini je borba za uticaj na tužilaštvo i policiju. Vlasti u BiH imaju premalo interesa za rješavanje problema korupcije i stoga pozdravljam posvećenost vršioca dužnosti premijera Bašića i njegove vlade o osnivanju novog ureda za borbu protiv korupcije u Zeničko-Dobojskom kantonu. Nepuna 4 mjeseca nakon što je pozdravio potpisivanje memoranduma o saradnji u borbi protiv korupcije između ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini i vlade Zeničko-Dobojskog kantona, ambasador Nelson je suspendovao memorandum. Ova odluka nije bila iznenađujuća. Nakon niza upozorenja i ambasade i ureda visokog predstavnika da izmjene zakona o unutrašnjim poslovima Zeničko-Dobojskog kantona te iznuđena smjena policijskog komisara imaju neke skrivene motive. Pokazalo se još jednom da korupciju ne može eliminisati njen uzročnik. Prvo su izmislili da je
Zedo Kantona na nekoj crnoj listi. Vi kao profesionalni novinar dobro znate šta je crna lista. To su tamo Hamas i ovi oni terorističke organizacije koje su tako kategorisane, a ne neki kanton koji je donio zakon. I šta je sporno u ovom zakonu? Šta ima sporno, ja bih želio da vam neko objasni. Lice koje ima čin samostalnog inspektora i 10 godina na rukovodećoj poziciji, prije 6 godina ispunio uslove da dobije čin glavnog inspektora i već bi imao 6 godina u činu glavnog inspektora. Zašto to nije dobio? Pa neki pojedinci su, oni su htjeli politički uticaj. Ramo Isak, poslanik je u kantonalnoj skupštini i delegat u Federalnom domu naroda. Vodi kantonalni odbor A-SDA. Bivši je policajac. Otkaz je dobio zbog korištenja vatrenog oružja na javnom mjestu izvan službe. Uvjetno je suđivan zbog nasilništva i prijetnji, no te presude su izbrisane iz evidencije. Osnivač je zaštitarske agencije za koju je kao vlasnik upisana njegova supruga. Sa samo 2 poslanika u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona, A-SDA je dobila 3 ministarstva i niz drugih pozicija u kantonalnim institucijama i službama. Ministar zdravlja je Adnan Jupić, suprug zastupnice ASDA. Sin drugog poslanika Rame Isaka, Arne Lisak, na poziciju ministra za prostorno uređenje, promet i komunikacije, imenovan je sa iskustvom eksperta za šiša barove. Ministar unutrašnjih poslova ispred ASDA postaje Dario Pekić, ugostitelj i hotelijer. O prijateljstvu sa Ramom Isakom svjedoče brojne fotografije sa zajedničkih ljetovanja na egzotičnim destinacijama. Pekić bespogovorno realizuje sve upute koje mu daje prijatelj i stranački šef. Njegov savjetnik je bivši policijski službenik Fadil Jaganjac, otpušten iz granične policije zbog zloupotrebe položaja nakon pravomoćne presude Suda Bosne i Hercegovine. I njemu je naknadno brisana presuda. Jaganjac je i dalje predmetom raznih istraga, pokušavajući pritome uticati na operativni rad policije. Magazin Zurnal je pisao namjeri ASDA, tačnije Rame Isaka, da uspostavljajući svojevrstu parastrukturu i sjene vlada policijom. Namjera je smjena policijskog komisara Semira Šuta, kako bi iz ASDA imenovali odanu osobu. Pripremljene su liste onih koji će preuzeti rukovodeća mjesta u policiji. Uporedo su stranačkim kadrovima obećali posao na posljednjem konkursu za policijske službenike. Transparentnost postupka prijema koji je u cijelosti sniman poremetio je taj plan. Ako se nalaze šifre ispred imena ljudi, a nema imena u prevodu, to znači imena samo imamo mi koji smo članovi, samo članovi komisije. Je li to transparentno? Je li da mi ne znamo čija su djeca primljena? To znači to je prva stvar da to nije transparentno. A šifre se ne daju da bi se od javnosti sakrila imena. Ovdje su data da bi se sakrilo da javnost imena. Pod jednog člana komisije sin je primljen. Kaže, on nije učestvovao u ocjenjivanju svog sina. Jel tako kažu javno? To sam ja za govornicom govorio. A jel učestvovao u ocjenjivanju ostalih kandidata? Pa naravno da je učestvovao u ocjenjivanju ostalih kandidata. E šta se postavlja pitanje? Jer taj mogao oštetiti sve ostali kandidate da bi svog sina favorizovao. Apsolutno su to besmislice. To pokazuje i tog samog konkursa. Mi smo imali svega 18 žalbi od 1500 kandidata, što je 1% u odnosu na broj prijavljenih kandidata. Nijedan kandidat se nije žalio na upisane i verifikovane rezultate. Tvrdim vam i ponavljam da je ovo konkurs koji je najpravičniji i najtransparentniji koji je proveden u Bosni i Hercegovini. Možda mi kao društvo nismo sazreli za ovako snažan iskorak, ali on sigurno putokaz kako u budućnosti treba provoditi konkurse. Na kraju krajeva nama su javile i kolege iz kantona Sarajevo za određenu vrstu pomoći i trasiranja i konkursa u kantonu Sarajevo u ovom pravcu. I znate, vraćamo se na priču o onome ko je verifikovan i ko je meritoran da ocjenjuje, da su nevladne organizacije koje se bave praćenjem i borbom protiv korupcije uključile se i ocijenile ovaj konkurs vrlo pozitivno. Naredni potez je izmjena kantonalnog zakona o unutrašnjim poslovima, koji će omogućiti da policijski komesar može biti i niže činovani policijski službenik. Prethodno, ministar unutrašnjih poslova Pekić svojim tumačenjem zakona penzioniše policijskog komesara Semira Šuta 10 mjeseci prije isteka mandata.
oni mijenjaju komesara, odnosno razrješavaju ga dužnosti po zakonu koji tek treba da donesu. I opravdavaju tim da će to, da je to sve u skladu sa zakonom i da je zakon o penzionoinvalidskom osiguranju iznad zakona o ministarstvu unutrašnjih poslova, iznad zakona o policijskim službenicima. To djeluje, vjerujte, da nije žalosno. Bilo bi smiješno to pravno tumačenje. Mi smo im i na skupštini rekli da ukoliko dođe do sudskih sporova, sigurno hoće, opet će plaćati građani Zeničko-Dobojskog kantona sve ovo što oni radi mimo zakona. Šta je ovdje htio neko da uradi? Da vam kažem otvoreno, neki po znacima navoda u politici ili možda neki komesar koji je odlazio, ispunio sve uslove za penziju, je htio da sam sebi odredi ovaj nasljednika. Istog razloga je bila ta medijska i kako da kažem, taj pritisak prema svim institucijama. Pa bilo je ucjena zastupnika. Znate li vi da su pojedinci ucjenjivali zastupnike da ne dođu na skupštinu i da ne glasaju za taj zakon? Ono što je bilo doneseno je ono što na jedan način, kažem, sprečava objektivnost, jeste ta jedna doza kod pojedinaca subjektivnog nekakvog animoziteta, što svakako nije dobro. Ali je dobro u drugu ruku što to je pojačalo osjećaj i senzibilitet javnosti i građana. Što su bili jači, da tako kažem, napadi ili neistine koje su iznosile, vjerujte da je podrška građana bila sve veća. Pa čak i prijatelji koji se bave i PR marketingom i praćenjem tog rejtinga su kazali da zapravo i rejting i popularnost na toj poziciji zapravo nije bila nikad veća nego u momentu kad se radila smjena. Kantonalna skupština usvaja izmjene zakona o unutrašnjim poslovima unatoč nekoliko upozorenja Ureda visokog predstavnika i ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini da predložena rješenja nisu dobra. Ovo, vjerujte mi, nije problem. Ovo je samo pogrešna percepcija napravljena i pogrešno je prezentovano. I neko je to medijski maksimal dođe, sad vam kažem, pismo je jedno došlo, neko je to 500 puta isto pismo s istim datumom objavljivao posle toga da bi samo napravio tu neku hajku i da bi skrenuo pažnju s nekih možda drugih problema. Više pisama ipak postoji i to sa različitim datumima. Bivši visoki predstavnik Valentin Incko je čak i u Skupštini Ujedinjenih nacija naveo Zeničko-Dobojski kanton kao primjer neprimjerenog političkog uplitanja u operativno djelovanje te onemogućavanje financijske nezavisnosti policije. Ja i dalje smatram i tako sam se i ponašao u proteklom periodu kao premijer i sada kao predsjednik kantonalnog odbora. Dakle, nisam ulazio u rad policije. Nastojao sam da policija bude profesionalna, da rad bude transparentan na kraj krajeva i ti dobri rezultati, odnosno stabilnost u sferi sigurnosti je postignuta u vrijeme kada je komesar bio Semir Šut, a Stranka demokratske akcije predvodila vladu. Dakle, ja sam siguran da i neću podleći pritisku, a da se da se vrši politički utjecaj na policiju. Ignorišu međunarodnu zajednicu, ignorišu opoziciju, ignorišu struku. Čak su i pojedini zastupnici parlamentarne većine iz vladajuće Stranke demokratske akcije govorili o tome da zakon nije dobar, da nije legalan, da nije u skladu sa drugim zakonskim propisima, ali to nije smetalo većini koja radi po principu, ima ih 18, hajmo glasati bez obzira na štetne posljedice. Štetne posljedice se već naslučuju. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država je za početak suspendovala memorandum o saradnji u borbi protiv korupcije potpisan marta ove godine. The US Embassy has decided to immediately suspend its memorandum of understanding with the government of Zenica-Doboj Canton. The memorandum provided for cooperation in the fight against corruption through our senior anti-corruption advisor program. The recent passage of amendments to the law on internal affairs designed to reduce police independence, transparent good governance, legal certainty, and the rule of law causes the U.S. Embassy to conclude the Zenica-Doboj Canton government will not be a reliable partner in fighting corruption. As a demonstration of this commitment,
President Biden has signed a new executive order which expands sanctions designation criteria to address current challenges such as corruption and other actions that obstruct key institutions and international agreements, including new agreements and institutions. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović taj je dan čestitao američkom predsjedniku dan nezavisnosti. Kao kadar ovog kantona o sankcijama se nije izjašnjavao, kao ni rukovodstvo stranke demokratske akcije. Mi stavimo zido kantona neku lista, tamo kritikujemo za neke aktivnosti koje su urađene da bi se poboljšalo stanje, a mi imamo u drugom entitetu tamo probleme gdje ljudi ne priznaju ni državu ništa i negiraju tako te stvari i ne poduzmaju se određene mjere, ili ako se poduzmu, poduzmu se u nekim manjim, u manjim objemima. Ja očekujem da će vlada pokazati svoju opredjeljenost u borbi protiv korupcije i da će se naći zajednički jezik. Već je počela stvari koje Zenica-Dobojski kanton ili građani ovog kantona na crnu listu stavili. Pogledajte, zadnje donacije koje je američka ambasada ili američka vlada davala raznoraznim nevladnim organizacijama, ovo vidjet ćete iz Zenica-Dobojskog kantona nema nikoga. Nije to samo borba protiv korupcije ovaj dio, nego je to crna lista. Građani Zenica-Dobojskog kantona ne smiju ispaštati radi kriminogene vlasti. Mi imamo problem u određenim gradovima što načelnici, gradonačelnici ništa ne radi. Pa kako će oni objasniti svojim građanima što ništa ne radi, kaj pašće vlada ili evo američka ambasada stavila na crnu listu. Prvo moraju biti obrazovani, moraju biti inteligentni, moraju znati šta znači crna lista. Ne postoji crna lista i Zedo Kanton nije ni na kakvoj crnoj listi. Nakon izmjene zakona na scenu stupa nezavisni odbor koji treba izabrati kandidata za novog policijskog komesara. Odborom dominiraju kadrovi A-SDA te SDA. Dva člana, Tajip Spahić i Melisa Ahmić, su prilikom konkursa za odbor dostavili izjavu da nisu stranačke osobe, iako su bili na izbornim listama A-SDA, kao i Sead Bolić na listi SDA. Kao što je Žurnal najavio, idealni kandidat je Rusmir Šišić, rukovodilac odsjeka za privredni kriminalitet MUP-a Zenica-Dobojskog kantona. Idealan je izbor za tužilaštvo Zenica-Dobojskog kantona, jer ide linijom nezamjeranja i političkih smjernica. Kada je sam bio predmetom istrage, prijavio je dva tužioca kako bi bili udaljeni iz predmeta koji sada postoji tek formalno. Mi se ne možemo oteti utisku da pojedini tužioci, pojedini sistem u pravosuđu funkcioniše na način hoću malo njega, neću malo njega. To je žalosno i neke anonimne prijave po našim nekim saznanjima, evo što se vidi iz medija, radi se ekspresno, neke stoje u laticama. Kantonalna zastupnica Sanja Renić podnijela je krivičnu prijavu protiv svih članova vlade Zenica-Dobojskog kantona zbog navoda o nezakonitom radu te nekoliko državnih službenika postavljenih po političkim instrukcijama. Kao primjer selektivnog pristupa tužilaštva navodi pogibiju radnika na kamenolomu kod Žepča, koji bez dozvole koristi firma Cesting u vlasništvu osoba bliskih HDZ-u. Predmet je inspektor predao na kantonalno tužilaštvo i tužilaštvo je to proglasilo nesretnim slučajem. To je zataškano i ja sam to na zadnjoj sjednici iznijela i nadam se da iznad kantonalnog tužilaštva postoji federalno u kojem ću ja svakako poslati sve dokumente koje imam već skupljene vezano za ovaj slučaj. I mi ne možemo dopustiti u Zenica-Dobojskom kantonu da mislimo da ne postoji niko iznad kantonalnog tužilaštva i da mogu tako godinama da rade, da ne odgovaraju i da zataškavaju, evo vidimo, i smrtne slučajeve i da postaju u stvari saučesnici u tome. Glavna tužiteljica radije ide na promociju knjige predsjednika Zeničke SDA nego što saslušava kadrove ove stranke. Svakodnevni gost joj je Fadil Jaganjac, s kojim razmjenjuje podatke i prima upute koga treba, a koga ne istraživati. Godinama već nekažnjeno prolaze kadrovi SDA, a sada isto vrijedi i za one iz A-SDA. Na fotografiji lijevo je Sulejman Spahić, prijavljen za fizički napad na novinara radiotelevizije Zenice. U sredini je Rusmir Isak, donedavni zenički gradski vijećnik, sada u očekivanju željene pozicije u Ministarstvu unutrašnjih poslova.
prijavljivani za prijetnje čak i vatrenim oružjem, koje su naravno zanemarene. Kada članovi porodice Isak parkiraju nepropisno svoja vozila, policajci to moraju ignorisati. Za aferu je u pripremi ovog filma jedan privrednik otvoreno govorio kako je bio izložen reketiranju od strane članova A-SDA, ali je potom zbog straha povukao izjavu. Pored takve sprege, kadrovi SDA, HDZ-a i A-SDA sada mogu mirno nastaviti ono što su radili. Borbu protiv nepotizma i korupcije vode generatori iste. Favorit A-SDA, netom izabrani Rusmir Šišić, trebao bi početi istraživati u najvećoj mjeri one koji su mu povjerili funkciju. U suprotnom, bit će opravdan navod da u Zeničko-dobojskom kantonu nije izabran policijski, nego politički komesar.